Znači, mi se nećemo baviti semenskom proizvodnjom kao što to rade svi instituti iz poljoprivrede na prostoru bivše Jugoslavije. Oni time praktično je vrlo upitno da li su semenske kuće ili instituti. Mi ćemo se baviti samo naučnim pitanjem, znači iz genetike, zatim takozvanog genetskog potencijala i onoga što je održivo u prirodi što moramo da sačuvamo. Mislim da će vrijeme brzo pokazati da je ovo zaista od izuzetnog značaja sa stanovišta struke i nauke iz tog domena, ne samo za Univerzitet u Banjoj Luci, već i za Republiku Srpsku.